teritorija neke od susjednih država. Znajući doseg tog drona oko 1000 km, onda bi to bilo jasno da je poletio iz Ukrajine, iz Irakove i dalje pod čvrstom kontrolom ukrajinskih vlasti. Je li to doista tako i na što to upućuje? Ono što mi jedino u ovom trenutku znamo otprilike točku na kojoj je dron prvi put uočen od strane radarskih sustava jedne od savjetničkih zemalja. To je rumunski, dakle rumunski radari vide najdublje, recimo to tako, u ukrajinski teritorij. Ali taj trenutak kada je on prvi put uočen, ne znači da je on na tom mjestu lansiran. Dakle, to je ono što mi u ovom trenutku ne znamo. I zato sam rekao još jednom, možda je riječ o pogrešci, možda je riječ o sabotaži, možda je riječ o namjeri. Odgovor nemamo u ovom trenutku, dok ga ne saznamo, neku vrstu kategoričkog zaključaka s moje strane, očekivati bilo bi preuranjeno, niti ga to u ovom trenutku učinimo.